أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الصفة الثبوتية إرادة kudret, kelam i tekvin. Je li naš razum sposoban shvatiti Božije biće Allaha dželešanuhu? Naš razum nije sposoban shvatiti Božije biće Allaha dželešanuhu, pa na osnovu čega onda vjerujemo Allaha dželešanuhu? Allaha dželešanuhu vjerujemo na osnovu njegovih svojstava, sifata, koji se dijele na es-sifatu zatije, svojstva Allahovog bića, i es-sifatu subutije, svojstva Allahovog savršenstva. Šta su es-sifatu subutije i koliko ih ima? Es-sifatu subutije su svojstva Allahovog savršenstva kojima se on uzvišeni opisao. Ovih svojstava ima 8. U svojstva savršenstva ubrajaju se hayat, Allah živi svojim vječnim životom, nema početka niti ima kraja. Ilm, Allah sve zna, znanje mu je sveobuhvatno. Sema, Allah sve čuje, sluh mu je sveobuhvatan. Besar, Allah sve vidi, vid mu je sveobuhvatan. Iradet, Allah sve čini svojom voljom, ne ovisi ni o kome. Kudret, Allah je svemoćan, njegova moć obuhvata sve. Kelam, Allah govori svojim božanskim govorom, govor mu je savršen. Tekvin, Allah sve stvara, uzdržava i rastvara, njegove odredbe su konačne. Iradet, kudret, kelam i tekvin su svojstva Allaha dželešanuhu. Ubrajaju se u grupu svojstava es-sifatu subutije, svojstva Allahovog savršenstva. Iradet, Allah sve svojom voljom čini. Allah dželešanuhu kaže: ako nešto hoćemo, mi samo zato reknemo budi i ono bude. Sura An-Nahl, 40. ajet. Volja Allaha dželešanuhu je neograničena i savršena. Ona obuhvata sve što se događa na ovome svijetu i što će se događati na budućem svijetu. U skladu s njegovom voljom su zakoni u prirodi, lanac ishrane te društveni zakoni. Bez njegove volje se ne događa ništa. On stvara šta hoće, on sve može. Kudret, Allah je svemoćan. Allah dželešanuhu kaže: Allahova je vlast na nebesima i na zemlji i na onome što je između njih. On stvara šta hoće, Allah sve može. Sura El-Maide, 17. ajet. Svemoćan je Allah, upravlja onim što postoji, svemoćan je u svom stvaranju. Njegovo stvaranje obuhvata savršenost u svemu što je stvorio. Stvorio je zemlju i nebesa, sunce i mjesec, dan i noć, biljni i životinjski svijet. Njemu ne dojadi održavanje svega spomenutog. Poseban primjer Božije svemoći je stvaranje čovjeka, najsavršenijeg stvorenja koje se sastoji od duše i tijela. Kelam, Allah govori svojim božanskim govorom. Allah dželešanuhu kaže: Allah objavljuje najljepši govor. Sura Ez-Zumer, 23. ajet. Govor Allaha dželešanuhu je savršen i bez ikakvih nedostataka. Primjer Allahovog govora je sadržan u Kur'anu, koji je dokaz njegove savršenosti u govoru bez grešaka i proturječnosti.
Mogućnost da kroz Kur'an čitamo i razumijevamo Allahov govor posebna je blagodat koja je data ljudima. Govor Allaha dželešanuhu nadahnjuje čovjeka i onda kada ga ne razumije. Tekvin, Allah sve stvara, održava i rastvara. Allah dželešanuhu kaže: zato pogledaj tragove Allahove milosti, kako on oživi zemlju nakon mrtvila njezina. On će uistinu i mrtve oživjeti, on sve može. Sura Er-Rum, 50. ajet. Allahovo svojstvo stvaranja, održavanja i rastvaranja je osnova Allahovog djelovanja. On sve stvara, zatim to svojom moći održava i na kraju sve to rastvara. Sve što postoji ili je postojalo nekada je iz nečega nastalo, iz ničega nastalo, a nakon određenog vremena Allahovom voljom će sve to i nestati. Na osnovu spomenutih svojstava znamo i vjerujemo da je volja uzvišenog Allaha apsolutna i neograničena i da ona nije ničim uvjetovana. On čini šta hoće i ništa nije izvan njegove volje. Isto tako, njegova moć je neograničena, on je svemoćan, Allahov govor je sadržan u Kur'anu i on je savršen, nema nedostataka niti ima grešaka. Allah sve stvara, on sve održava i onog dana kada on odredi sve će nestati. Pored toga što čovjek ima svoje osobine koje se imenuju kao i Allahova svojstva, treba znati i uvijek na umu imati da su svojstva čovjeka ograničena i kao takva neuporediva s njegovim svojstvima. Dobro zapamti. Na osnovu ovih svojstava vjerujemo da su Allahove osobine savršene. Allah dželešanu je podario čovjeku svojstva koja imenujemo gore navedenim riječima, ali su ljudska svojstva ograničena. Na primjer, ilm, Allah sve zna, a čovjekovo znanje je ograničeno. Zapamti dobro, svako od svojstava Allaha dželešanu je spomenuto u Kur'anu. Nije dozvoljeno ljudima da ga opisuju na drukčiji način, osim kako je on sam sebe opisao. Ponovimo kroz pitanja. Je li naš razum sposoban shvatiti Božije biće Allaha dželešanuhu? Naš razum nije sposoban shvatiti Božije biće Allaha dželešanuhu. Na osnovu čega onda vjerujemo Allaha dželešanuhu? Allaha dželešanuhu vjerujemo na osnovu njegovih svojstava, sifata koji se dijeli na es-sifatu zatije, svojstva Allahovog bića, i es-sifatu subutije, svojstva Allahovog savršenstva. Šta su es-sifatu subutije i koliko ih ima? Es-sifatu subutije su svojstva Allahovog savršenstva kojima se on uzvišeni opisao, a ovih svojstava ima 8. U svojstva savršenstva ubrajaju se hayat, Allah živi svojim vječnim životom, nema početka niti ima kraja, ilm, Allah sve zna, znanje mu je sveobuhvatno, sema, Allah sve čuje, sluh mu je sveobuhvatan, besar, Allah sve vidi, vid mu je sveobuhvatan, iradet, Allah sve čini svojom voljom, ne ovisi ni o kome, kudret, Allah je svemoćan, njegova moć obuhvata sve, kelam, Allah govori svojim božanskim govorom, govor mu je savršen, tekvin, Allah sve stvara, uzdržava i rastvara, njegove odredbe su konačne. Šta vjerujemo na osnovu ovih svojstava? Kakva je razlika između Allahovih svojstava i nekih ljudskih svojstava? Gdje su sva Allahova svojstva spomenuta? Na osnovu čega opisujemo Allaha? Na osnovu ovih svojstava vjerujemo da su Allahove osobine savršene.
Allah Đelešanuhu je podario čovjeku svojstva koja imenujemo gore navedenim riječima, ali su ljudska svojstva ograničena. Na primjer, ilm, Allah sve zna, a čovjekovo znanje je ograničeno. Zapamti, svako od svojstava Allaha Đelešanuhu je spomenuto u Kur'anu. Nije dozvoljeno ljudima da ga opisuju na drugčiji način, osim kako je on sam sebe opisao. Šta znači sljedeća Allahova svojstva? Iradet, kudret, kelam i tekvin. Po čemu se razlikuju Allahova svojstva u odnosu na ljudska svojstva? Izaberi zadatak. Izaberi jedno od svojstava Allaha Đalešanuhu, ako im imenujemo neko ljudsko svojstvo, i napiši šta karakterizira to ljudsko svojstvo. Navedi prednosti Allahovog svojstva. Istraži u svojoj okolini koje se to riječi ili sintagme koriste, a muslimani ih ne bi smjeli koristiti jer su svojstvene samo Allahu, to jest svojstvima Allahovog bića i Allahovog savršenstva. Da vas Allah uzvišeni nagradi i podari svaki hajr dobro. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.